Do kraja 2027. godine velikokalibarski Tornado S, koji ima poboljšane karakteristike i proširen opseg raketa, gotovo će u potpunosti zameniti postojeći Smerč i zastareli Uragan, dok će bacač raketa srednjeg kalibra Tornado G, koji ima automatizovani sistem ciljanja, zameniti zastareli Grad, izjavio je general potpukovnik Matvejevski. On je naveo da je najveća sposobnost Tornada da precizno pogađa kritične neprijateljske ciljeve na velikim dometima. Što se tiče gađanja raketom, artiljerijom, savremeni bacač raketa Tornado nije samo sredstvo za uništavanje ciljeva, već i visoko precizni kompleks opremljen navođenim raketama sposobnim da gađaju pojedinačne neprijateljske ciljeve na velikim dometima, rekao je general. On je dodao da se vojsci i dalje isporučuju modernizovane samohodne haubice 2S-19M2 i sa automatizovanim sistemima upravljanja Ring, obezbeđujući integraciju u jedinstveni taktički sistem upravljanja ešanolom za vojnu eksploataciju. Isporučeni su artiljerijski sistemi, koalicija SV u zapadnom vojnom okrugu. Ovaj kompleks je jedinstven jer se procesi ciljanja i punjenja oružja izvode automatski, bez ljudskog angažmana, naglasio je general.